Kva. Kva, kva. Matija, reci ti mami, gdje zeka pije vodicu? Ukaži ti mami. Tako je. Kako ti kažeš ćao, Matija? Reci ćao. Bravo, Matija. A kako kažeš bravo? Ajde, reci bravo. Marko, Matija, kako kažeš bravo? Ajde, kad si sretan lupi dlanom ti od dlan. Kad si, ali moraš da skloniš taj podmetač. Kad si sretan lupi dlanom ti od dlan. Ajde. Kad si sretan i kad želiš drugim sreću tu da deliš, kad si srećan lupi. Ajde. Dobro. Ma sve si mi lepo rekao. Bravo, bravo Matija. Kva, kva. Kva, kva.